U organizaciji Muzikološkog instituta SANU i Srpskog etnomuzikološkog društva protekle nedelje u Beogradu organizovan je okrugli sto na temu zaštite elemenata nematerijalnog kulturnog nasleđa sviranje na gajdama u Srbiji. Osnovni cilj ovog skupa bio je razmatranje mogućnosti nominacije sviranja na gajdama u Srbiji za upis na urgentnu listu UNESCO. Pored stručnjaka iz oblasti etnomuzikologije, predstavnika Srpske akademije nauka i umetnosti, Muzikološkog instituta SANU, Centra za nematerijalno kulturno nasleđe Srbije i predstavnika Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije, na ovom skupu aktivno učešće uzeli su i predstavnici Centra za turizam, kulturu i sport. Odlukom Nacionalnog komiteta za nematerijalno kulturno nasleđe Republike Srbije, sviranje na gajdama upisano je 2012. godine u Nacionalni registar nematerijalnog kulturnog nasleđa Republike Srbije, a jedan od predlagača bio je Kulturni centar Svrljig, odnosno sada Centar za turizam, kulturu i sport.